Nedavno završenom 42. međunarodnom sajmu turizmu u Novom Sadu, etno domaćinstvu Kutlačići iz Zaruba pripala je zlatna medalja za najbolje pripremljeno jagnjeće pečenje. Ovo priznanje utoliko je značajnije jer je zlato izboreno u konkurenciji 500 takmičara iz Srbije i zemalja u okruženju, a sam postupak ocjenjivanja trajao je 4 mjeseca, pošto je žiri za procjenu kvaliteta predvođen profesorom doktorom Savom Janićevićem obilazio takmičara i na licu mjesta upoznavao se sa načinom pripreme i kvalitetom jagnjećeg pečenja. Dobitnik nagrade Milovan Nikolić, kome je zlatnu medalju na sajmu u Novom Sadu uručio ministar trgovine i usluga Slobodan Milosavljević, kaže da je pečenje pripremao na tradicionalan način u furuni, a da je maksimalna težina jagnjeta koje nije starije od 3 mjeseca bila 25 kg. Etno domaćinstvo Kutlačić u Zarubama počelo je sa radom februara prošle godine i zlatna medalja je prvo značajno priznanje koje je Milovan posvetio svom nedavno preminulom ocu Ljubiši Nikoliću, osnivaču ovog domaćinstva.